Istorijski značajnu odluku, inicijativu za status grada usvojili su odbornici Skupštine opštine Stara Pazova na svojoj 21. sednici. To je najviši nivo u lokalnoj samoupravi, objasnio je ovaj predlog za koji se zalaže više od 10 godina predsjednik opštine Đorđe Radinović. Status grada podrazumeva i veće nadležnosti. Puni budžet, posebno se sada osvrćem na ona sredstva koja su iz Republike, koja se vraćaju u lokalnu samoupravu. Ozbiljna su sredstva u pitanju da kao grad naravno imamo bolji budžet i veća sredstva na raspolaganju da stvaramo uslove za bolji život naših građana. Viši status dobile bi i mnoge institucije. Sve ono što je u statusu odelenja, govorimo o republičkim institucijama, navešćemo primjer samo PIO fonda, ima ih više, poreske uprave i tako dalje, sa statusa odelenja podižemo na nivo na status filijale. Niz drugih organa, status policije koji je već po predlogu Ministarstva unutrašnjih poslova na putu ka statusu grada naše lokalne samouprave podignut na viši nivo, tako da su izjednačeni Sremska Mitrovica i Stara Pazova prva kategorija statusa policije, što otvara mogućnost da imamo tri stanice policije u perspektivi, što otvara mogućnost da naši građani svoja dokumenta i sve ono što obavljaju u policiji obavljaju na tri punkta, ne samo u Staroj Pazovi. Sada su stvoreni uslovi za pokretanje ovog predloga i lokalni odbornici kao predstavnici građana podržali su ovu inicijativu. Automatski otvaraju se mogućnosti, znači da još dve urbane jedinice dobiju isto mesto status opštine, gradske opštine, znači grad Stara Pazova, opština Stara Pazova, opština Nova Pazova, opština Podunavlje. Sa gradskim opštinama sve one ingerencije koje u ovom trenutku ima opština Stara Pazova dobili bi u gradskim opštinama. Sve ono zbog čega naši građani odlaze u Staru Pazovu, zbog nekih birokratskih stvari kao što su overe uputa, kao što je izrada dokumenata, registracija vozila, to bi se u ovakvoj situaciji obavljalo u gradskoj opštini. U narednom periodu sledi upućivanje inicijative potkrepljene argumentima Republičkoj vladi i parlamentu. Sednici je prisustvovala i republička poslanica Ljubuška Lakatoš, koja smatra da građani Stare Pazove zaslužuju ovaj status. Lokalni odbornici su također usvojili izveštaj Mandatno-administrativne komisije o prestanku mandata odborniku Željku Mađareviću, koji je podneo ostavku iz ličnih razloga.